Rezultati tek održanih evropskih izbora pokazali su da su Evropljani ozbiljno zabrinuti za život, posao i ličnu egzistenciju. Zato su većinu glasova poverili strankama desno centra, kažnjavajući socijaliste. U čak 10 evropskih država veće pravo glasa u Evropskom parlamentu dobili su antievropski orijentisani ultranacionalisti. Iz Brisela se javio Elvir Bucalo. Prema raspoloživim, još uvijek neslužbenim podacima, ključna većina zastupnika novog saziva Evropskog parlamenta ostaje iz partija desnog centra. Grupa Evropski narodnjački partija će od 736 mjesta držati 267, gubeći 20 mjesta, dok su najveći gubitnici izbora, socijalisti, ostali bez čak 58 mjesta u parlamentu i sada će ga popunjavati sa 159 zastupnika. Izgubili su i liberali 19 mjesta od sadašnjih 100, dok su Evropski zeleni blago porasli sa sadašnjih 43 na 51 mjesto zastupnika u Evropskom parlamentu. Obradovan sam činjenicom da su proevropske partije, narodnjaci, socijalisti, liberali i zeleni, uspjeli da osiguraju solidnu proevropsku većinu i da će svi koji su za Evropu nastaviti da rade vodeći Uniju prema boljoj budućnosti. Nadam se da će i partije koje nisu proevropske biti u mogućnosti da sarađuju s nama na realnim osnovama. A ultradesne, anti-imigrantske, anti-islamske i anti-evropske partije su zabilježile porast glasača u Holandiji, Grčkoj, Finskoj, Italiji, Mađarskoj, Rumuniji i Velikoj Britaniji, dok im je popularnost opala u Belgiji, Francuskoj i Poljskoj. Neki od analitičara tvrde kako je krajnja desnica iskoristila činjenicu da su glasači u rekordno malom broju izašli na glasanje. Od prvih direktnih izbora za Evropski parlament 79. nije zabilježen tako slab odziv glasača. Razlog za to se traži u činjenici da je predizborna kampanja u brojnim evropskim državama u prvom planu imala nacionalnu prije evropske agende. Ne možemo ništa drugo reći nego da je ovo veoma razočaravajuće, posebno za Evropski parlament koji je uložio mnogo nastojeći mobilizirati glasače. Mislim da je to dijelom rezultat činjenice da je debata u velikoj mjeri bila lokalna. U različitim državama članicama nacionalna pitanja su dominirala diskusijom i mislim da sada trebamo više se okrenuti pitanjima evropske politike. Evropski parlament i ostatak evropske institucija će od danas morati pomiriti se i sa činjenicom da ultradesni, antievropski, antiimigrantski raspoloženi novi stanari parlamenta već pakuju kofere za Brisel gdje će kvariti posao proevropskim snagama. Treba da naučimo lekciju iz činjenice da će određeni broj mjesta u parlamentu pripasti euroskepticima i ekstremnim partijama. Sada je neophodno da proevropljani udruže snage kako bi se Unija kretala naprijed. Već su inače počele najave prvih poteza pobjedničkih političkih grupacija. Tako su evropski narodnjaci najavili kako će od lidera Unije, što se krajem naredne sedmice okupljaju u Briselu, tražiti da dozvole njihovom kandidatu, sadašnjem predsjedniku Evropske komisije Manuelu Barrosu, da ostane na toj funkciji i naredni mandat. Socijalisti i još više zeleni su oštro protiv, kritikujući Barrosa da je premalo uradio na pitanju socijalne zaštite Evropljana od efekata aktualne krize. Liberalna grupa u parlamentu ne bi imala ništa protiv da podrži Barrosa ukoliko bi ušla u koaliciju sa narodnjacima i ako bi tada njihovi koalicijani partneri odustali od postavljanja svoga čovjeka i na mjesto predsjednika parlamenta. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.